sceni, kako je bilo aktivno zapravo i, ja bih rekao, proljeće, kasno proljeće, ljeto, koliko je bilo vala štrajkova, što je vlada napravila, koje uredbe, memorandume donijela, na koji način je pokušala riješiti neke stvari, ali zapravo to kod nas u sustavu znanosti i visokog obrazovanja je izazvalo opravdano nezadovoljstvo. Zašto? Prvi razlog je zato što smo jednostavno izostavljeni, jer 30%, točnije rečeno, naših članova, općenito u sustavu znanosti i visokog obrazovanja, je izostavljeno iz onih dodataka koje je vlada jednokratno dodijelila svim zaposlenicima u sustavu do određenog koeficijenta. Svi oni sa višim koeficijentom od 1,867 zapravo nisu dobili ništa. Pri tome moram naglasiti da smo mi sa svoje strane nudili rješenje koje nije bilo prihvaćeno. Da se i tim zaposlenicima u najvišim zvanjima, znanstvenicima, profesorima na kojima je temelj ovog sustava dodijeli isto jednokratni dodatak, odnosno dodatak, ne jednokratni, nego dodatak od 60 eura, što nije bilo prihvaćeno. Tim više je taj zahtjev bio, ja bih rekao, racionalan, pošto smo nudili i, ja bih rekao, tehničku mogućnost provedbe i stoga što on zapravo financijski stvarno ne bi opteretio državni proračun. To je tim neshvatljivije, jer kao što znamo i zapravo prije godišnjih odmora i sada vidimo državni proračun jako dobro stoji. I taj jedan relativno mali iznos u odnosu na sve ono što je vlada namijenjala kroz te dodatke, zapravo gotovo da ne bi se ni primijetio, ali bi se barem ispravile nepravde. Poruka koja se time šalje je zapravo vrlo jasna. Vi nam na neki način niste toliko bitni. Način obrazovanje jest, druge stvari jesu, ali obrazovanje ili ljudi koji nose, koji bi trebali nositi tehnološki napredak ove zemlje, zapravo koji obrazuju studente, buduće naše inženjere, profesore, nisu toliko značajni. Ono što trebam samo naglasiti, to je poruka bez brige koja je vrlo jasno doprla do svih naših članova, koji su inače nezadovoljni. Naravno,